Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetno življenja. Danas s vama želim razgovarati o odlukama. Naime, o čemu se radi? Jako često razgovaramo i jako često mi govorite, znači, osim onog što sam već pokrila, što da radim, jako često mi govorite, ne znam, da li ste nezadovoljni životom, nezadovoljni nekim aspektima svog života, međutim, tu priča nekako stane. Znači, nezadovoljni ste, međutim, nikada ne slijedi neka akcija iz toga. Znači, neka konkretna akcija. Šta time želim reći? Smatram da znači, mi smo kao bića fantastični i znači, naš um, naše tijelo je toliko savršeno. Mi smo toliko savršeni, toliko inteligentni. Vi samo kad pomislite kako naše tijelo, recimo, ima sposobnost iscijeljenja, ne znam, kad se porežete, tijelo točno zna na kom mjestu treba stvarati nove stanice da bi stvorila, znači, tkivo kojim se zacijeljuje i tako, i zapravo vi zacijelite. To se odnosi, ne znam, i na bolesti, ne znam, napadne vas neka bolest i vaš imunološki sustav točno zna gdje treba gađati, gdje se treba boriti. I onda ja kažem, ne mislite li da tako inteligentan sustav ne zna što vam treba? Razmislite malo o tome. Vaše tijelo i vaš um, znači, kao jedna cjelina, vi uvijek znate što vam treba. Zato imate instinkte i zato imate emocije i samo jedino što vi trebate napraviti jest slušati ih i reagirati na njih, znači pratiti ih i slijedno moramo se pitati, ako je sve to tako, zašto to ne radimo? I ono što ja sam shvatila jest da to ne radimo zato što ma koliko bilo jednostavno, to je ono što ja uvijek kažem, ono, i promijeniti život je zapravo jednostavno, ali nije lako. Zašto mi to ne radimo? Zato što i nije toliko lako. I onda samim tim mi ne odlučimo to raditi. Zato što je najlakše pratiti neke ustaljene i postavljene modele po kojima čak i živimo. Ono što svi zaboravljamo jest da su ti modeli, mi smo te modele stvorili možda godinama unatrag. Zar ne mislite da ste se kroz te godine vi kao osoba promijenili? I ako se osjećate da vam nešto u životu ne štima, poslušajte to i razmislite šta vi možete učiniti da to što ne štima, znači, počne štimati. Jer sve je zapravo samo stvar odluke. Znači, moć je u vašim rukama da vi odlučite da to nešto što vam ne štima promijenite. Jer kad razmislite, da li ste vi došli na ovaj svijet da bi se u tom životu osjećali, ajmo reći, dobro, baš mi je okej, nije mi savršeno, ali nikom nije savršeno. Ili ste zapravo, ili živite da biste uistinu osjetili svu puninu tog života. I ako smatrate da morate doživjeti, da ste tu da biste doživjeli puninu tog života, onda počnite raditi na tomu. I kad kažem raditi, stvarno trebate raditi. Znači, neka će vam to zahtijevati određeni, ne napor, ali energiju. Znači, vi morate uložiti energiju u promjenu svog života. Znači, u konkretnu akciju da vi promijenite svoj život. I nemojte misliti da to neće biti zastrašujuće. Hoće. Naravno da ćete se uplašiti jer vi mijenjate stvari. I u tom mijenjanju svi oni koji su naučeni na to da vi se ponašate na određeni način neće biti jako sretni zbog toga. Ali pripremite se na to. I to je isto ok. To je njihovo pravo. Kao što je vaše pravo živjeti onako kako zaslužujete. Dopustite to sebi. A kada spominjem strah, problem straha, ako ste suovisni, problem straha nije sam strah, nego je problem straha što nas suovisnike niko nikad nije naučio da je ok u jednom času i osjetiti strah, ali da mi možemo
funkcionirati i reagirati unatoč tom strahu. Šta ti me želim reći? Znači, vi kad ste dijete, svaki strah koji osjetite je zapravo strah od smrti. Znači, dijete kad plaće, ono se zapravo boji da će umrijeti, a dijete zapravo plaće zato što je mokro, zato što je gladno, zato što mu se spava itd. Međutim, dijete uopće ne zna, znači dijete u smislu dojenče, dijete uopće ne zna diferencirati što taj strah je. Dojenčetu je sve strah od smrti. I ako vi niste odrasli i ako niste odgojeni u jednoj emotivno zreloj, u jednom emotivno zrelom okruženju, vi nikad se niste uzdigli iz te razine i vama je svaki strah u naravi strah od smrti. I zato vi kada osjetite, znači, i samu naznaku straha, vi se paralizirate. Ne zato što ono što kanite napraviti je strašno, nego zato što je vama taj strah ekvivalent smrti. Šta vam ja želim ovim videom reći? Neovisno što ste naučili, što su vas učili, neovisno onomu što niste naučili, dopustite si strah. Dopustite si strah i onda reagirajte unatoč tom strahu. Jer ja ću vam reći, osim ako ne znam, ne idete raditi nešto iznimno ekstremno, ja vam mogu reći, nećete umrijeti. Znači, probajte doživjeti taj strah i probajte se opustiti u nepredvidivost tog straha. Jer ono čega se vi uistinu bojite, to je nešto što se neće dogoditi. Naučite živjeti sa, znači, određenom zdravom količinom straha i radite svaki dan korak po korak, polako, ali sigurno prema tom nekom vašem boljem životu, neovisno kakav taj život je. Evo, to vam ja želim. Nadam se da vas ova poruka nalazi dobro. Stojite mi dobro i do sljedećeg razgovora. Ja vam želim uistinu svako dobro i puno veselja. Ćao!